U zemljama okruženja pojavile su se razne bolesti stoke i BiH mora zaštititi svoje privrednike, ali i stanovnike od te pojave, zaključak je ministarskog sastanka. Mi ćemo vidjeti ovih narednih dana koje će mjere da budu u prvom planu, ali ono što je sigurno, od sutra mi ćemo imati rigorozniju kontrolu na granicama Bosne i Hercegovine i o tome smo se danas dogovorili. Veća kontrola uvoza potrebna je i kada je u pitanju kvalitet uvozne robe. Mi nastojimo da izvozimo, evo konkretno kada je u pitanju meso je prve i druge klase u zemlje Evropske unije, u Tursku, a istovremeno našu zemlju uvoze se velike količine mesa treće i četvrte kategorije. Mi na to imamo pravo i želimo da zbog i zdravlja stanovništva i zbog zaštite domaće proizvodnje određene mjere aktiviramo u narednom periodu. Postavlja se pitanje da li naši građani imaju standard koji bi im omogućio da kupuju robu prve kvalitete ili su zbog lošeg ekonomskog stanja prisiljeni upotrebljavati jeftiniju, a samim tim i manje kvalitetnu robu. Vi ste u pravu, dosta naših ljudi u stvari ne gleda deklaraciju nego cijenu, ali taj prednji čerek koji uvozimo se nalazi na našim bikovima, tako da uvijek može kupac da bira da li će da kupi but ili čerek. Znači, naprosto je to tako. Da li je naše meso skuplje od... Ne. U principu ne, u prosjeku ne. Svaka zabrana uvoza određenih proizvoda mora se usaglasiti sa Evropskom unijom sa kojom je BiH potpisala sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Pregovori će biti teški, ali ćemo radi zaštite naše privrede i stanovnika insistirati na određenim mjerama, poručuju ministri.